Našeg večerašnjeg okupljanja predstavlja novo mjesto za rekreaciju i za pripremu sportista. Ovo je jedan u nizu projekata koje sprovodi Sportsko-rekreativni centar u saradnji sa opštinom Bar i sponzorima, čiji je cilj unapređenje uslova za bavljenje sportom. Nedavno završeni radovi na glavnom gradskom stadionu, kao i upravo završeno uređenje rekreativnog parka Šumice, na koje smo mi posebno ponosni, je nešto što čini grad Bar vrlo prosperitetnim i na neki način konkurentnim i nekim većim centrima u svijetu. Ono što su naši naredni projekti neću vam otkrivati, ali mogu samo da kažem da imamo ambiciju da budemo konkurenti onim gradovima poput Antalije. Želimo da naši sportisti budu ovdje, da ne moraju da idu vani na pripreme, jer ono što ima Bar, ima malo koji centar u regionu. Zbog svega ovoga želim da dobro koristite ovu teretanu. To je jedna od teretana koje će biti napravljene. Želim da se osjećate kao svoji na svome. Isto tako želim da što više vaših kolega iz drugih gradova, iz drugih država budu naši gosti. Hvala.